Dobar dan, dragi kolege. Danas ću reći par rečenica koje se odnose na dnevnice za službeni put u inostranstvo. Od 1. januara 2016. godine propisano je da je dnevnica za službeni put u inostranstvo 50 eura bez obzira u koju od zemalja upućujete svog radnika na službeni put. Znači, spisak zemalja je različite visine dnevnice koje su važile ranije, više nisu aktuelne. Takođe, u periodu od 14. oktobra 2015. godine do 31. decembra 2015. godine važio je propis da je dnevnica 15 eura za inostranstvo. Ta suma od 15 eura ostala je dalje aktuelna kada se radi o radnicima koji su zaposleni u državnoj upravi. Što se tiče radnika koji su u privredi, za njih važi 50 eura, to je neoporeziva suma, međutim, poslodavac može da donese pravilnik o visini dnevnica za službeni put u inostranstvu i za dnevnicu u zemlji, koja može da bude viša ili niža. Ukoliko je viša od 50 eura, u tom slučaju, prilikom isplate te dnevnice, potrebno je da se primeni kurs Narodne banke Srbije, srednji kurs, i razliku između 50 eura i više isplaćene sume potrebno je obračunati 10% poreza. Ukoliko se isplaćuje dnevnica koja je veća od 50 eura, u tom slučaju prilikom plaćanja poreza prethodno je potrebno podneti poreskoj upravi obrazac PPPPD.